Film Nečista krv, greh predaka stiže i pred televizijsku publiku. Naime, ovaj film, koji je prvi srpski igrani film uvršten na Netflix, premijerno će biti prikazan u subotu 17. septembra 2022. na prvom programu RTS-a od 21 čas. Film je zasnovan na književnim dijelima Bore Stankovića i govori o propasti stare srpske gazdinske porodice u doba slabljenja Osmanske imperije tokom 19. vijeka. Priča prati Hadži Trifuna, bogatog trgovca i predvodnika hrišćanske manjine u Vranju, koji živi u harmoniji s turskim vlastima, održavajući svoju reputaciju u tada turskoj varoši na granici s oslobođenim dijelom Srbije. Njegova dva sina spremaju se da ga naslijede u ulozi vođe, ali na tom putu stoje spletke turskih begova. Trifun, pokušavajući da očuva svoje bogatstvo i moć, pokreće niz događaja koji će izazvati užasne posljedice po njegovu porodicu. U glavnim ulogama su Dragan Bjelogrlić, Anđela Jovanović, Katarina Radivojević, Feđa Štukan. Reditelj je Milutin Petrović.